Javna ustanova Centar za kulturu općine Travnik i ove godine u saradnji sa brojnim udruženjima, brojnim ustanovama, brojnim pojedincima organizuje program Travničke večeri. Ove godine smo priredili preko 20 različitih programa, evo večeras realizujemo koncert muzičkog društva Travnik na kojem će nastupiti između ostalog i band Mustra Orkestra i članice plesnog studija Prijatelji djece Maja. Ja bih želio da se zahvalim, iskoristio priliku da se zahvalim članovima muzičkog društva Travnik na saradnji, na dugogodišnjoj saradnji sa Centrom za kulturu i da se zahvalim našoj publici koja se odazvala našem pozivu da prisustvujemo ovom koncertu, ali naravno sve poštujući propisane mjere, a vezano za pandemiju koronavirusa.